ostalo i sigurno nam je drago i da ću dati sve od sebe za reprezentaciju. Također žao mi je zbog ozljede Joška, želim mu brzo oporavak, ali jednostavno sastavni dio nogometa i to je to. Kako je ovaj tjedan prošao sa dečkima, kakvi su dojmovi, dosta pohvala ste dobili od svojih igrača. Drago mi je da sam dobio pohvale, stvarno meni ovaj tjedan bio i snova trenirati sa takvim igračima koji su osvajali takve trofeje, igrali na tolikoj razini u velikim klubovima, stvarno mi je bila čast i zadovoljstvo i naravno i trener i stožer i stvarno su me svi odlično prihvatili i jednostavno stvarno sam se iznenadio koliko su to u stvari jednostavni ljudi, koliko tu nema nekog onako, kako bi rekao, da je neko iznad ostalih, jednostavno svi smo tu na nekoj istoj razini.